أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Islamski pozdrav selam. Šta je to selam? Selam je pozdrav kojim se muslimani međusobno pozdravljaju. Još jednom, selam je pozdrav kojim se muslimani međusobno pozdravljaju. Kako glasi selam? Selam glasi Esselamu alejkum, što znači neka je na vas Allahov mir i blagoslov. Još jednom, selam glasi Esselamu alejkum, što znači neka je na vas Allahov mir i blagoslov. A odgovara se Va alejkumus selam, što znači neka je i na vas Allahov mir i blagoslov. Još jednom odgovara se Va alejkumus selam, što znači neka je i na vas Allahov mir i blagoslov. Kada izgovaramo selam, lijepo je još dodati riječi Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Još jednom, kada izgovaramo selam, lijepo je još dodati riječi Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam je pozdrav mira. Kada kažeš Esselamu alejkum, imaš 10 dobrih dijela. Kada kažeš Esselamu alejkum ve rahmetullahi, imaš 20 dobrih dijela. A kada kažeš Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, imaš 30 dobrih dijela. Kome se i kada naziva selam? Selam nazivamo prilikom ulaska u kuću i prilikom izlaska iz kuće. Kažemo Esselamu alejkum, a odgovore nam Va alejkumus selam. Na ulici selamimo poznanike i prolaznike. Esselamu alejkum, a odgovore nam Va alejkumus selam. Selamimo starije osobe prilikom susreta. Esselamu alejkum, a odgovaraju nam Va alejkumus selam. Muškarci prvi nazivaju selam. Esselamu alejkum, Va alejkumus selam. Selam se naziva i roditeljima, rodbini, prijateljima i poznanicima muslimanima. Esselamu alejkum, a odgovaraju nam Va alejkumus selam. Prilikom dolaska u mekteb nazivamo selam. Prilikom izlaska iz mekteba nazivamo selam. Kada dolazimo i kada odlazimo iz društva nazivamo selam. Esselamu alejkum, a odgovaraju nam Va alejkumus selam. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.